Do polovine godine penzioneri Srpske očekuju vanredno povećanje penzija. Očekuju izmene zakona o penzijskom osiguranju koje će predviđati usklađivanje penzija dva puta godišnje. O ovome je razgovarano na sastanku Upravnog odbora Udruženja penzionera Republike Srpske u Tesliću. Redovno januarsko povećanje penzija bilo je do sada najveće. Ipak sve poskupljuje, pa penzioneri očekuju ponovno razumijevanje vlade za njihove zahtjeve. Obzirom na rast inflacije očekujemo barem jedno povećanje penzija. Očekujemo također izmjene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, gdje bi se propisalo kao obavezno dva puta godišnje usklađivanje. Znači, penzija. Novi ministar rada i boračko-invalidske zaštite kaže pažljivo je saslušao penzionere. Ja sam primio k znanju njihove naredne planove. Mislim da su oni uglavnom u nekom fonu kao i do sada. Možda će trebati nešto dodatnih sredstava, ali to ćemo vidjeti prema mogućnostima koje ćemo imati u narednom periodu. Svako povećanje, kažu penzioneri, ulijeva nadu da najstarija populacija nije zaboravljena. Dobro je bilo povećanje ovaj puta. Dobro bilo. Neće zaboraviti. Ja čekam, ako će ko šta dat bolje, to je bolje. Ako ne da, ne, dobro je i ovo. Pa naravno, očekujemo povećanje i objektivno. Penzionerska kategorija u vrlo teškim uslovima. U posljednjih 10 godina penzije su povećane 20 puta, 7 redovno i 13 varedno. Kumulativno povećanje veće je od 75%. Samo u periodu januar 2022. januar 2023. nominalno povećanje penzija je iznosilo 27,5%, odnosno nepunih 30% kumulativno, i to je procentualno najveće povećanje penzija na prostoru bivše Jugoslavije. Republika Srpska ima više od 277.000 korisnika prava fonda na penzijsko i invalidsko osiguranje. Njihov prijedlog dopune zakona o usklađivanju penzija mogao bi se naći pred poslanicima Narodne skupštine u drugom kvartalu ove godine.